sviđa vam se? Pa, mi smo prošle godine kroz Francusku od Montpellier gdje smo igrali prijateljsku tekmu sa Francuzima, pa smo onda do Pariza i do Meca išli vlakom. Nekako nas je to isto to doba godine, januar mjesec, isto jedna euforija i to nas je malo posjetilo, daj Bože da nas ovaj voz doveze do medalje. Do medalje prva ovira prepreka na putu bit će Makedonija. Ozbiljna takmičarska reprezentacija, ima igrače koji igraju u Vespremu, Levenu, Barceloni, Nantu, Wetzlaru, u ozbiljnim ekipama. Dugo godina igraju zajedno, predvodi ih Raul Gonzalez, zvanično najbolji trener prošle godine u Evropi, koji je osvojio sa Vardarom titulu, donio im je tu potrebnu hrabrost i euforiju i u svakom slučaju neće biti lako. Ali mi znamo da igramo protiv balkanskih reprezentacija, protiv Hrvatske, protiv Srbije, protiv Makedonije, mi to znamo, imamo jedan drugačiji pristup, imamo snagu i ne mogu poslije povreda nekoliko bitnih igrača, ja nemam pravo nikom da zapretim. Siguran da imamo svoje adute, da ćemo uraditi sve da dobijemo utakmicu i da na jedan dobar način započnemo evropsko prvenstvo.